Jedan od prioriteta koalicije Izbor za bolji život u narednom periodu biće izgradnja infrastrukture, prvenstveno one koja će omogućiti pitku vodu i kanalizaciju u svim subotičkim naseljima. Najznačajniji svakako elementi infrastrukture u narednom periodu jesu kolektori 2 i 7, vodozahvat 2, kao i izgradnja kanalizacione mreže u odnosu na kolektorsku mrežu koju ćemo izgraditi. Također, mislim da je veoma važno spomenuti da smo već pristupili projektovanju vodovodne mreže prema Ljutovu i Tavankutu, sa jedne strane. Pristupili smo izgradnji fabrike vode u Bačkim Vinogradima. Ono što ostaje kao veliki zadatak jeste da u sklopu kredita koji planiramo da uzmemo od Evropske banke vezano za kolektorsku mrežu, iz donacija dobijamo sredstva kojima možemo izgraditi i prečistač u Bajmoku, kao i prečistač za dva žednika.